Najsavremeniji i najmoderniji klinički centar u regionu, Univerzitetsko klinički centar Republike Srpske, odavno nosi taj epitet. Nedostajalo mu je još ono svjetsko. Izgradnjom klinike za kardiohirurgiju stajemo rame uz rame sa najboljima, a najbolji su se i na licu mjesta i uvjerili da je izgradnja kardiohirurgije teče planiranom dinamikom. Svjetski stručnjak, direktor klinike za transplantaciju srca u AKH klinici u Beču, profesor dr. Andreas Cukerman, koji boravi na UKC-u Republike Srpske, a sa kojima sarađuje već 10 godina, obećao je da će ponovo doći kada kardiohirurgija bude otvorena. Impresioniran sam danas prije svega građevinskim uređenjem operacionog bloka kardiohirurgije i zaista sama koncepcija kardiohirurškog bloka predstavlja zaista jedno futurističko rješenje, jedno od najboljih u svijetu i predstavlja se u 21. vijeka. I ovo predstavlja zaista jednu odlučnost Republike Srpske i ljudi koji odlučuju u zdravstvenom sistemu da se organizuje jedna zaista ozbiljna kardiohirurgija na svjetskom nivou. Buduća kardiohirurgija predstavljaće veliki uspjeh koji će u konačnici doprinijeti poboljšanju i očuvanju zdravlja svakog stanovnika Srpske. Mi smo do sada imali kardiohirurgiju, mnogi pacijenti su čekali mjesecima na operaciju u Srbiji i Tuzli, nažalost neki nisu i dočekali i naš cilj jeste da smanjimo redove čekanja, da se naši pacijenti operišu ovdje u jednoj, pod navodnicima, maloj Banja Luci i da imamo najbolju uslugu za narod Republike Srpske. Naš plan je da do decembra opremimo sve i da u januaru uradimo prvu operaciju u Republici Srpskoj. Specijalista kardiologije Boris Goronja, koji je 17 godina radio na UKC-u prije nego što se preselio u Beč, rekao je da je uvijek spreman da pomogne kolegama i svom gradu. Još uvijek sam, da kažem, dio ove kuće u kojoj sam proveo nekih 17-18 godina. Proveo sam svoje najbolje dane, dežurao sam, radio sam sa ovim divnim ljudima. I što kažu, to što sam se privremeno pomirio nekih 550 km od Banja Luke ne znači da nisam prisutan tu i u svakom slučaju uvijek ću naći i vremena i načina da pomognem kolegama i naravno mom gradu. Budući načelnik klinike za kardiohirurgiju, dr. Nikola Šobot, rekao je da je velika potreba pacijenata za kardiohirurškim operacijama, te da će otvaranje ove klinike biti od velikog značaja za stanovništvo Srpske. Ono što treba naglasiti da je uz pomoć profesora Đajića i naravno naših kolega koji su otišli, koji nam sad svesrdno pomažu, tipa Borisa Goronje, imamo jednu podršku, evo i profesor Cukerman je tu koji je obišao naše sale i sve vam je rekao, tehnički radovi su u toku i zaista imamo sale koje će biti vrhunske, ostaje uz pomoć dragih prijatelja da oformimo kadar i ja se zaista nadam da će ovo da bude jedna zaista fantastična i vrhunska kardiohirurgija, kao što je profesor rekao, 21. vijeka. Uz podršku Vlade Srpske te Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite, kardiohirurgija će biti isključivo u vlasništvu Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske i svakog stanovnika Republike Srpske.